Kina i Švajcarska insistiraju na tome da Rusija bude pozvana na mirovni samit o Ukrajini čije održavanje planirano u Švajcarskoj, a koji će, kako navodi list South China Morning Post, bez učešća Moskve podsjećati na Potemkinovo selo. Izvori bliski pregovorima su izjavili da dve zemlje dele pragmatičan pogled na to kako postići mir i koji smatraju da je format bez učešća obeju strana pod rizikom da postane diplomatski ekvivalent Potemkinovog sela, navodi list. Ni u Bernu, ni u Pekingu, kako piše list, varijantu pregovora bez učešća Rusije ne vide kao realno. Prema izvorima lista, specijalni predstavnik Kine za pitanje Evroazije Li Huei rekao je predstavnicima Evropske unije da summit ne može biti konferencija na kojoj se razrađuje plan koji će Rusima zapeti u grlu. Sumnjam da će Moskva doći, a ako se to dogodi do izbora za Evropski parlament, bit će pritiska Francuske i drugih zemalja da se ne bi stvorio utisak da mi u nečemu popuštamo Rusiji, rekao je za list jedan francuski diplomata.